Predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Lidija Bradara organizovala je novi sastanak rukovodstva. Dogovora nije bilo, potpredsjednik Refik Lendo i dalje ne želi potpisati odluku o imenovanju vlade federacije. U Osmorci smatraju da je opet u pitanju kupovina vremena. Lendo je poručio da će Stranka demokratske akcije u narednih 7 do 10 dana ponuditi rješenja. Kakva, nije objasnio. I dalje nemaju novu vladu Federacije Bosne i Hercegovine. Realni problemi građana kao što su inflacija, zapošljavanje i druga socioekonomska pitanja ne interesuju predstavnike političkih stranaka jer oni i dalje pregovaraju o tome ko će biti vlast. Refik Lendo je i prije 45 dana pozvao predsjednike stranaka koji žele formirati vlast da sjednu i pregovaraju. Podsjeća potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Igor Stojanović. Smatra da je ponovo u pitanju kupovina vremena. Participirate 20 godina u federalnoj vladi, ne nudite nikakva rješenja za prevazilaženje situacije, niti za unapređenje demokratije, a sada kada nemate koalicione partnere, predlažete neka rješenja za koja još niko nije vidio, a već je prošlo 6 mjeseci od izbora. Smatram to u najblažu ruku pokušajem, fatanjem za slamku kako bi se ostalo u vladi federacije. Ne mislim da je to u ovom trenutku korektno i ne mislim da je odgovor. Nećete više čuti od mene da visoki predstavnik bilo šta treba da uradi. Dakle, moja je želja da Bosna i Hercegovina donosi sama odluke bez međunarodne zajednice i visokog predstavnika. Ali je ovdje činjenica da parlamentarna većina ne može da se ispoštuje zato što je visoki predstavnik na izbornu noć donio odluku. Taj jedan jedini ključ koji je promijenjen 2. oktobra nemamo i zato smo u situaciji u kojoj smo.